Od 38 banja i banjsko-klimatskih lečilišta u Srbiji, opština Vrnjačka Banja jedina praktično se posvetila očuvanju, zaštiti i upravljanju obnovljivim resursom, resursom termomineralnih voda. 2017. godine opština je donela strateški plan i usvojila program zaštite i očuvanja ovog resursa, formirala komisiju za lekoviti faktor, a od 2020. godine oformljen je odbor za zaštitu svih obnovljivih resursa na teritoriji opštine Vrnjačka Banja. Poznata su 7 starih izvorišta termomineralnih voda u Vrnjačkoj Banji, ali od 30. godina prošlog veka pa do danas preko 40 bušotina je realizovano na opštinskoj teritoriji i uglavnom u centralnim delovima same banje. Potrebe za termomineralnom vodom iskazuju i novi investitori i to je ekonomski moment koji je opština Vrnjačka Banja vrlo uvažila, prepoznala i posvetila se na način da jedna stručna komisija koju na terenu na opštinskoj teritoriji predvodi inženjer Branko Crepuljarević prati, vrši monitoring eksploatacije stanja kvaliteta voda, stanja hidrološkog režima na teritoriji opštine Vrnjačka Banja i na taj način upravlja ovim resursom na održiv i racionalan način.